ja se zovem Katarina Mančić, iz Pirota sam. Dođite 25. i 26. januara 2020. godine u Pirot na sajam pirotske peglane kobasice. Vidimo se! Uprava za veterinu je 13. januara ove godine proglasila delove teritorija opštine Dimitrovgrad i Pirot područjem zaraženim od afričke svinjske kuge. Na području površina od oko 360 kvadratnih kilometara od staroplaninskog sela Donji Krivodol na severu do autoputa Niš-Sofija na jugu, naređeno je stavljanje svih lovišta pod službeni nadzor veterinarskog inspektora, popisivanje svih gazdinstava koje drže domaće životinje, kao i privremena zabrana lova. Dozvoljen je jedino sanitarni odstrel i odstrel u dijagnostičke svrhe. Istovremeno je ograničeno kretanje ljudi u lovištima i zabranjen promet svinja i njihovog mesa koje potiče sa zaraženog područja. Ove i druge mere će biti primenjivane u sljedećih 12 meseci, navodi se u rešenju Uprave za veterinu. Početkom godine otvoren je konkurs za nabavku novih traktora uz pomoć države. Za tu meru šabački poljoprivrednici su veoma zainteresovani, ali je, kažu, malo onih koji ispunjavaju sve uslove za dobijanje državnih podsticaja. Novi traktor neophodan je gotovo svakom poljoprivredniku. Uz pomoć države moći će da ga kupe samo poljoprivredni proizvođači koji nemaju više od 2 hektara žitarica, industrijskog i krvnog bilja. Konkurs je otvoren do 29. maja, a podsticaj se dobija samo za traktore snage do 60 kW koji su proizvedeni ili sastavljeni u Srbiji. Konkursni uslov je da poljoprivrednik obrađuje maksimalno do pola hektara povrća u zaštićenom području, do 2 hektara jagodastog voća, do 5 hektara ostalog voća i do 50 hektara lekovitog i aromatičnog bilja. Poljoprivrednici sve uslove moraju da ispune da bi mogli da konkurišu za nabavku novog traktora, navode stručnjaci. Marta 2008. godine, pre skoro 12 godina, osnovana je grupacija profesionalnih pčelara SPOSA sa zadatkom da organizuje akcije i izrađuje projekte za unapređenje ekonomskog statusa svojih članova. Grupacija je radila nekoliko godina, nakon čega je njen rad utihnuo. Zahvaljujući brojnim aktivnostima SPOSA i države koja je podržala pčelarstvo, dodatno je podignut interes pčelara sa većim brojem košnica da ostvaruju neke svoje specifične interese, te je na nedavnom skupu na Tari, na neformalnom sastanku, veća grupa od stotinak profesionalnih pčelara se opredelila da se rad ove grupacije opet pokrene. Grupacija je donela odluku da član grupacije može biti pčelar sa bar 150 košnica, koji je istovremeno i član SPOS-a. Takvih je u SPOS-u u 2019. bilo 727. Svi izveštaji o aktivnostima grupacije objavljivaće se na sajtu SPOS-a. Ukupan iznos finansijskih sredstava izdvojen za organsku proizvodnju u 2020. godini je povećan za više od 3 puta u odnosu na 2019. i iznosi 350 miliona dinara. Saopšteno je iz Nacionalne asocijacije za organsku proizvodnju Serbia Organica. Podsticaji za organsku biljnu proizvodnju iznose 150 miliona dinara. Za organsku stočarsku proizvodnju izdvojeno je 200 miliona dinara. A ovi podsticaji veći su za 40% u odnosu na podsticaje za konvencionalnu stočarsku proizvodnju. Pravilnicima koje će Ministarstvo poljoprivrede doneti u narednim mesecima će biti bliže propisani uslovi i rokovi za ostvarenje podsticaja u biljnoj, stočarskoj i pčelarskoj proizvodnji. Razvojna agencija Srbije i Privredna komora Srbije u saradnji sa švajcarskim programom za promociju izvoza SIPO organizuju nastup srpskih privrednika u okviru nacionalnog štanda Srbije na predstojećem Međunarodnom sajmu organske hrane Biofah 2020, koji će biti održan u Nirnbergu u Nemačkoj u periodu od 12. do 15. februara 2020. godine. Na sajmu Biofah 2020 srpski organski proizvođači predstavit će svoje proizvodne programe na nacionalnom štandu Srbije. Troškove zakupa prostora i izgradnje štanda snose organizatori, dok izlagači snose troškove participacije za učešće izlagača u troškovima nastupa na sajmu u okviru nacionalnog štanda. F
Fabrika poljoprivrednih mašina Agromehanika Boljevac najveći je proizvođač poljoprivredne mehanizacije u jugoistočnoj Evropi. Oni izvoze 70% proizvodnje u 32 države i dobitnik su nagrade Privredne komore Srbije, najbolje iz Srbije 2019. za najboljeg izvoznika u kategoriji malih i srednjih preduzeća. Agromehanika je generalni distributer indijskih solis traktora za Srbiju, Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Trenutno se u fabrici sklapaju traktori u poluraskopljenoj fazi, a u 2020. biće pušten u rad i pogon za sklapanje kompletno raskopljenih traktora. Cilj nam je da za 2-3 godine proizvodimo do 30% delova traktora, kao i da ih nabavljamo od domaćih proizvođača, kaže Boris Ćorović, rukovodilac marketinga Agromehanike. Agro Belgrade 2020, prvi specijalizovani sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva, održat će se od 30. januara do 1. februara na Beogradskom sajmu. Ovaj sajamsko-konferencijski događaj predstavlja mesto okupljanja najvećih svetskih otkupljivača voća i povrća, domaćih proizvođača, zadrugara, proizvođača opreme, mehanizacije, semenskih kuća, zaštite i prehrane bilja, rasadnika i inputa za poljoprivrednu proizvodnju i drugih stručnjaka iz branše, kao i izložba najmodernijih mašina za proizvodnju, preradu i pakovanje voća i povrća. Glavni partneri Agro Belgrade 2020 sajma su Grad Beograd, Sekretarijat za privredu i USAID-ov projekat za konkurentnu privredu. Osmi po redu sajam pirotske peglane kobasice održat će se 25. i 26. januara u sportskoj hali Kej u Pirotu, a proizvod po kome su Piroćanci postali poznati predstavit će više od 40 izlagača. U turističkoj organizaciji Pirota kažu da će prijavljeni izlagači za vinarije i mlekare biti smešteni u hali Kej, a izlagači suvenira ispred hale. Sajam peglane kobasice tradicionalno se održava poslednjeg vikenda januara, a ulaznice se mogu nabaviti u prostorijama turističke organizacije Pirot od 5. do 24. januara. Agro Belgrade 2020 je vodeći sajamsko-konferencijski događaj za region Zapadnog Balkana i Jugoistočne Evrope, koji okuplja najvažnije kompanije iz oblasti voćarstva, vinogradarstva, povrtarstva, kao i većinu poljoprivrednih zadruga iz Srbije. Prvi specijalizovani sajam se održava od 30. januara do 1. februara u halama Beogradskog sajma. O veličini događaja govori podatak da se sajam održava u dve hale, što prema rečima Vladimira Živanovića čini 70% sajamskog prostora. Glavni partneri sajma Agro Belgrade 2020, USAID-ov projekat za konkurentnu privredu, naravno tu je i Grad Beograd, Zadružni savez Srbije i Udruženje agronovinara Srbije koje nam takođe pomaže u organizaciji ovog događaja. Živanović ističe da će se kao organizatori bazirati na dovođenju kupaca i trgovaca voća i povrća u zamrznutom, svežem i obrađenom stanju, jer cilj sajma jeste pre svega povećanje izvoza. Svakako sajam će pružiti svu logistiku ljudima koji se na ozbiljan način bave ovim oblastima. Znači tu govorimo i o mehanizaciji, o voćarskim traktorima, priključnim mašinama, svim onim što je potrebno da se ljudi uspešno bave proizvodnjom, od protivgradne zaštite sistema za navodnjavanje, ali i svih daljih elemenata semenskih kuća, zaštite i prehrane bilja, pa i do mašina za preradu i pakovanje voća i povrća. Živanović dodaje da je ove godine organizovan dolazak asocijacije bespilotnih letilica Srbije, to jest dronova koji se koriste za tretiranje voća i povrća. Sajamski deo je rezervisan za preko 1000 izlagača, uključujući najveće svetske kompanije. Zaista nešto fantastično, obzirom da imamo toliki odziv kompanija, negde oko 350-400, da kažemo, privrednih subjekata, gde će se predstaviti oko 600 izlagača iz ovih oblasti. Zanimljiv moment je da ćemo pružiti svu potrebnu logistiku od proizvodnje svih inputa za proizvodnju voća, povrća i vinove loze, a to podrazumeva delove mehanizacije, traktore, priključne mašine, protivgradnu zaštitu, sisteme za navodnjavanje, kao i izuzetnu zastupljenost semenskih kuća.
i zaštiti prehrane bilja, naravno, i svih drugih elementa koji su potrebni. Turistička organizacija grada Pirota do 2011. godine učestvuje na sajmu etnohrane i pića u Beogradu, gde predstavlja svoje gastroturističke ponude. Tako je bilo i ove godine. Ono na šta Piroćanci stavljaju najveći akcenat je sajam pirotske peglane kobasice, koji će ove godine biti održan po osmi put, kaže direktor turističke organizacije Pirota Bratislav Zlatkov. Pirot je grad koji ima uskoro će imati i tri zaštićena geografska porekla imenom brenda, to je pirotski ćilim, pirotski kačkavalj i pirotska peglana kobasica. Dugo radimo na tome. Ono što je sada aktualno jeste elaborat zaštite pirotske peglane kobasice i trudimo se, pa čak i manifestacije sve lokalne i regionalne koje organizujemo u Pirotu, da budu upravo usmerene na naše prirodne brendove, na naše lokalne brendove i brendove koji su zaštićeni geografskim poreklom imena. Kažem, nastupamo stalno zajedno, ovde smo sa Privrednom komorom i Udruženje preduzetnika uz podršku grada Pirota i Fond za razvoj poljoprivrede. Mi sa našom deo turističke ponude najavljujemo manifestacije koje će biti tokom naredne godine. Pre svega nam dolazi u januaru mesecu, tradicionalno posljednji vikend u januaru, sajam pirotske peglane kobasice. Naredne godine osmi sajam po redu, 25. i 26. januar. Mislim da ćemo možda do sredine naredne godine završiti elaborat zaštite i dobiti još jedan proizvod ili brend koji je zaštićen geografskim poreklom imena. Pirotska peglana kobasica jedinstven je specijalitet koji se priprema jedino u Pirotu, i to u određeno doba godine. Pored ovog, u Pirotu se održavaju i drugi sajmovi i manifestacije koje su značajne za promovisanje gastronomije, kulturnog nasleđa, ali i prirodnih potencijala ovog kraja. Pored toga i Jagnjad u Pirotu i darovi netaknute prirode Dojkincima, tu je i festival Siri Kačkavalja, tako da održavamo to neko organsku proizvodnju, organsku hranu, zdravu hranu. Pored prirodnih motiva i prirodnih potencijala i pored bogatog kulturnog nasleđa, trudimo se da i pirotska gastronomija i pirotski brendovi budu, kao što i jesu, delovi naše turističke ponudova, ali i brendove koje pokušavamo da što je moguće više promovišemo i prezentujemo. Svi proizvođači koji žele da predstave svoj proizvod na osmom po redu sajmu peglane kobasice mogu to da učine u prostorijama turističke organizacije do 15. decembra. Prijava za izlagače sira, kačkavalja, vinarije i one koji izlažu suvenire počeće od 10. decembra. 25. i 26. to je subota i nedelja, posljednji vikend u januaru mjesecu tradicionalno, nakon toga niz drugih manifestacija i sajmova, ali ono što je bitno, polako ulazimo u pripreme, prijave za proizvođače pirotske peglane su u toku, prijave za druge proizvođače će krenuti negde oko 10. decembra i nastojimo da i ovaj sajam kao i ranije sajmove promovišemo maksimalno koliko je u našoj mogućnosti, ali i da sve druge manifestacije i sve proizvođače na kraju krajeva maksimalno najavimo i ono što je najbitnije.